Poštovanje, dragi gledalci, pratite informativnu emisiju na televiziji Mirs. Ja sam Danka Gašić, a evo vesti koje smo izdvojili, a one su obeležile današnji dan. Grad Kraljevo za projekat pod nazivom Trg u fokusu, koji je raspisalo Ministarstvo kulture i informisanja Gradovi u fokusu 2017, dobilo 7 miliona i 600.000 dinara. Ana Brnabić, novi je mandatar vlade Republike Srbije. Ona je prva žena u istoriji naše vlade koja je na ovoj funkciji. Manifestacija Dani gljiva 2017 održat će se u Bogutovcu ovog vikenda. U subotu 10. juna istekao je rok za zamenu starih vozačkih dozvola. Ipak vozači koji još uvek nisu zamenili staru dozvolu mogu to da urade i dalje bez posledica. Vrednosni kuponi kojima je planirana dotacija odmora u Srbiji već su planirani izdvojeno dodatnih 100 miliona. Vreme sutra sunčano i toplo uz povremeni razvoj oblačnosti, u popodnevnim satima maksimalna dnevna temperatura do 29 stepeni. Na konkursu koje je raspisalo Ministarstvo kulture i informisanja Gradovi u fokusu 2017, projekat Grada Kraljeva pod nazivom Trg u fokusu podržan je među ukupno 10 projekata iz isto toliko gradova i opština. Od ukupno 140,2 miliona dinara, Grad Kraljevo je dobio sredstva u vrednosti od 7 miliona i 600.000 dinara. Ministarstvo kulture i informisanja krajem januara raspisalo je konkurs Gradovi u fokusu za 2017. godinu, dajući priliku svim lokalnim samoupravama da sa svojim projektima konkurišu. Grad Kraljevo tada je formirao stručni tim na čelu sa predstavnicima lokalne samouprave i predstavnicima javnih ustanova iz oblasti kulture. Grad je konkurisao preko jedinice za upravljanje projektima i lokalno-ekonomski razvoj. Prošle godine, 2016. godine, na ovom konkursu u ministarstvu u okviru čitave Republike javilo se 28 lokalnih samouprava. Ove godine je taj broj dupliran na 58. Doduše, od tih 58, 31 prijava nije bila validna i kao takva je odbačena. U širi izbor ušlo je 13 prijava i na kraju se odlučivalo između 12 prijava. Ono što je važno istaći, to je da je grad Kraljevo dobio sredstvo u visini od 7 miliona i 600 i dobio je iz četiri naše ustanove kulture su dobile opredeljena sredstva, a to su Narodna biblioteka, Kraljevačko pozorište, Kulturni centar Ribnica i Muzička škola. Znači, od 12 projekata mi sa našim projektom Trg u fokusu smo dobili sredstva za svaku pohvalu, prvenstveno za tim koji je radio, naravno jedinicu za upravljanje projektima i naravno svim ustanovama kulture koje su konkurisale. Ono što je meni lično ostala žal, to je zašto nismo uspeli, ali nadam se da ćemo u sledećem periodu uspeti da obezbedimo sredstva za rekonstrukciju našeg centralnog trga. Uostalom, ne smemo da budemo nezadovoljni, ni ovim sredstvima nisu mala. Prilikom pripreme projekta za konkurisanje po javnom pozivu Ministarstva kulture i informisanja, projektni tim je imao zadatak da sagleda postojeću situaciju, da identifikuje probleme i da na osnovu raspoložive dokumentacije i tehničke dokumentacije za realizaciju infrastrukturnih projekata sačini predlog projekta sa kojim je grad konkurisao. Istakla je Mirjana Prodanović, rukovodilac službe za upravljanje javnim projektima i lokalno-ekonomski razvoj gradske uprave grada Kraljeva. Projektni tim je, analizirajući sve potrebe, identifikovao dva osnovna cilja, a to je unapređenje infrastrukture i unapređenje uslova za razvoj kulturnih programa. Pored činjenice da je Kraljevo u srednjem veku bilo srce srpske državnosti i kulture, o čemu svedoči kulturna istorijska baština grada Kraljeva, što nam u svakom slučaju daje značajnu dozu prepoznatljivosti, prednost grada Kraljeva i projekta sa kojim smo konkurisali je upravo to što smo se fokusirali na savremene vrednosti, na umreženost nosioca kulturnog života grada i na bogatu kulturnu ponudu grada. Osnovni cilj našeg projekta je da doprinese dugoročnom i održivom razvoju kulture i pozicioniranju grada kao centra kulture u regionu kroz razvoj i osavremenjavanje infrastrukture od značaja za unapređenje kulturne ponude grada. Kroz projekat Trg u fokusu fokusirali smo se na takozvani prvi kulturni krug grada, u kome je smešten najveći broj ustanova kulture, u kome se realizuju brojni kulturni programi grada i čiji je centar sam centralni gradski trg.
Sam centar grada, pored toga što je glavna gradska pozornica, ujedno je mesto odakle polaze i gde se susreću svi putevi kulture, povezuju se sve ustanove kulture i kreće i put knjige, i put umetnosti, put muzeja, put muzike i drugi. Četiri važne ustanove kulture iz našeg grada ovim projektom dobit će sredstva koje će im poslužiti za obnavljanje opreme, odnosno infrastrukture. Tako će Kulturni centar Ribnica dobiti muzičku opremu, odnosno binsku opremu, koju neće koristiti samo Kulturni centar, već svako ko bude imao potrebu za tim. Za ovu namenu Kulturnom centru Ribnica izdvojeno je 1.200.000 dinara. Narodna biblioteka Stefan Prvovenčani dobit će za rekonstrukciju krova na dečijem odeljenju biblioteke 1.468.000 dinara. Ovo predstavlja ogromno olakšanje za biblioteku jer se u toku jedne godine organizuje preko 200 programa u samoj biblioteci. Prema rečima direktorke muzičke škole Stevan Mokranjac, Biljane Mirjanić, posle 30 godina u muzičku školu stiže jedan klavir koji će omogućiti da se održavaju koncerti jer će sa njim biti mobilni. Na njemu se neće izvoditi nastava, već će isključivo biti koncertni klavir. Sredstva koja su opredeljena iznose 2.100.000 dinara. I na kraju Kraljevačko pozorište posle mnogo nedaća u poslednje vreme dobija sredstva u iznosu od 3 miliona za zamenu sedišta u pozorištu, kako bi svi posetioci i ljubitelji ove umetnosti uživali. Nakon 33 godine od kad su postavljena sedišta u Kraljevačkom pozorištu, vreme je za nova. Mnoga deca koja posećuju naše predstave i koja su naša publika pamte pozorište po lošoj situaciji da prignječe prste na sedištima koja mi trenutno imamo. Mislim da je sada kraj toj priči zato što evo već dugi niz godina apelujemo da promenimo sedište u našoj dvorani. Zahvaljujući pre svega lokalnoj samoupravi koja je prepoznala da u projektu Gradovi u fokusu Kraljevačko pozorište treba da se nađe u infrastrukturnoj priči, mi smo od Ministarstva kulture dobili 3 miliona za zamenu svih 217 sedišta u našoj dvorani. Naravno da će to biti pre svega jedna priča koja će na duži niz godina omogućiti bezbedno, pre svega bezbedno, a onda i udobno gledanje svih naših predstava i time ćemo zaokružiti priču u dvorani. Dvorana je sada konačno po svim standardima bezbedna u trenutku kada se postavi sedišta koja su vatrootporna i svakako da je to nešto čime možemo da budemo veoma ponosni i naša publika će sigurno, siguran sam, prepoznati još više i još bolje prostor susreta u Kraljevačkom pozorištu kao mesto na kome može da uživa ne samo u pozorišnim predstavama, nego i u koncertima muzičke škole i u programima Kulturnog centra Ribnica koji se održavaju takođe i kod nas, na danima škola, osnovnih škola, jer Kraljevačko pozorište i njegova dvorana su kuća svih nas. Ideja ovog projekta jeste da se obezbede uslovi da se što veći broj kulturnih projekata realizuje na javnim prostorima, kako bi se na taj način učinili dostupnim široj javnosti. Ukupna vrednost projekta pod nazivom Trg u fokusu iznosi 14 miliona, a ministarstvo je za ovaj projekat grada Kraljeva opredelilo nešto više od polovine sume, 7 miliona i 600 hiljada dinara. Prva žena premijera u Srbiji, Ana Brnabić, dobila je mandatat za sastav nove vlade i 23. juna bi trebalo da bude postavljena na ovu funkciju. U istoriji vlade Srbije ovo će biti prvi put da se jedna žena nalazi na njenom čelu. Narodnoj skupštini Republike Srbije predlaže Anu Brnabić za predsjednika vlade Republike Srbije. Uveren sam da će da radi vredno, da će pokazati poštovanje prema političkim strankama od kojih očekuje podršku i da će raditi ka boljitku. Pred nama je mnogo problema, ali danas završavamo sa 15 milijardi suficita, rekao je predsjednik Republike Srbije na konferenciji za medije Aleksandar Vučić. Doneo sam odluku da Narodnoj skupštini Republike Srbije
kao kandidata za predsednika Vlade Republike Srbije, kojime je u skladu sa zakonom obavestio da može da obezbedi većinu narodnih poslanika za izbor vlade koju će da predloži. Dakle, predlažem Narodne skupštine Republike Srbije Anu Brnabić kao kandidata za predsednika Vlade Republike Srbije. Smatram da Ana Brnabić poseduje stručne i lične kvalitete za obavljanje funkcije predsednika vlade. Uveren sam da će da radi vredno. Verujem da će pokazati poštovanje prema političkim strankama od kojih očekuje podršku i da će zajedno sa svim ostalim ministrima raditi na boljitku i napretku za našu Srbiju. Takođe, pred nama su teški izazovi, pred nama je mnogo problema. Jedan manje ima danas, a to je da, i to je moje obaveštenje i za nju, to je da današnji dan završavamo sa 20 milijardi suficita, 15. je juni, veoma sam ponosan na to i današnji 15. juni je bio mnogo bolji u prikupljanju i PDV i akciza nego 15. jun prošle godine i uveren sam da ćemo sa takvim uspesima i kao vlada i kao država nastaviti i u buduće. Ana Brnabić je 15. mandatar po redu od 1990. godine, kada je u Srbiji uvedeno više stranačje. Mandatar u narednim danima treba da saopšti ko su članovi njegovog kabineta, a predsednica parlamenta treba da sazove sednicu na kojoj će biti izabrana nova vlada, a novi premijer treba da podnese ekspoze u kome će izneti ciljeve i program vlade. Nova vlada trebalo bi da bude izabrana do 23. juna, za kada je zakazana inauguracija predsednika Vučića. Za izbor vlade treba da glasa većina od ukupnog broja narodnih poslanika. Nakon izbora, predsednik vlade i njeni članovi polažu zakletvu pred poslanicima čime počinje da teče njihov mandat. Ukoliko bude izmena u broju nazivima resora, biće neophodno da Skupština donese i nove zakone o ministarstvima i o vladi Srbije. Prema Ustavu i zakonima Srbije, vlada Srbije je nosilac izvršne vlasti u zemlji. Manifestacija Dani gljiva 2017 održat će se u Bogutovcu kod Kraljeva ovog vikenda. Bogat program i zanimljiva organizacija ljubiteljima ekologije bit će predstavljeni od danas pa sve do nedelje 18. juna. Razgovarali smo sa predsjednikom ekološkog pokreta IBAR Miroslavom Pavlovićem. Ekološki pokret IBAR Kraljevo i Mikološko-gljivarsko društvo Kraljevka organizuju prolećnu obrazovnu, ekološku i humanitarnu manifestaciju Dani gljiva 2017 u Bogutovcu kod Mosta Čuđak. O ovoj manifestaciji i važnosti iste razgovarali smo sa predsjednikom ekološkog pokreta IBAR. Sama manifestacija je, ja kažem, ako skromna, niskobudžetna, ali traje. I traje, ja bih rekao, na radost, da kažem, zaljubljenika u mikologiju. I još nešto bih možda rekao, znate kako, taj biodiverzitet je važna stvar. Ispada da ekološki pokret IBAR ili ja sa njim treba da brinemo o, da kažem, nekakvim zaštićenim vrstama. A u stvari trebali bi priču malo da okrenemo. Da ovo što mi radimo bude deo svih nas, a onda će i taj biodiverzitet da se popravi, a onda će i vjerojatno u ukupnom bilansu klimatske promjene može da zaustavimo. Znači ta svest, to je ono što pokušavamo da radimo svih ovih 20 nešto godina izložbe. Sama manifestacija je, ja kažem, stvarno lepa. Mi smo inače otišli u kraj gde pečurke postoje, gde rastu. Ranije smo nekih, to kaže 15-16 godina, to radili u ekološkoj kući, u jednom zatvorenom. Znači, iz prirode ih donesemo u ekološku kuću ili u Skupštinu opštine Kraljeva. Međutim, ovoga puta smo otišli njima u pohode i upriličili smo, da kažem, jedan lep kraj koji je bogat pečurkama i gde u stvari imamo jedno lepo takmičenje u spremanju guloša. Jer vidite, pečurka je i otrov, i hrana,
i magija i biodiverzitet i svašta nešto. Koliko ova manifestacija zanimljiva, ali i ozbiljna, govore podaci da u Kraljevačkoj bolnici decenijama unazad nije bilo trovanja pečurkama. Naši građani dakle imaju svijest o tome da su gljive hranljive, ali i jako opasne. A kako ih treba koristiti, rekao nam je Miroslav Pavlović. Neko priča, mi u Kraljevačkoj bolnici 20 i nešto godina, 30, nismo imali neki smrtni slučaj, ne da Bog da ga imamo. Ali u slučaju nekakvog trovanja pečurkama, samo VMA može da pomogne. I zato ovo ovako pričam da bi stvari uozbiljili. U pečurkarstvu, u mikologiji morate da budete sigurni 150%, ne 100%, nego 150%. Zašto? Jer pečurka kao sama... Ne bere se mlada, ne bere se dok je stara, nego ima svoje vreme branja. Ne možete pečurku da stavljate u kesu. Ne može, jer ona će da se desi kao efekat, upecate ribu, postavite u kesu na ovom suncu, pokvarit ćete stomake od pokvarene ribe. Isto važi i za meso. Isto to važi i za pečurku. Nikad se pečurka ne bere negde blizu puta, negde da je zagađena. Zašto je za nas ona važna? Jer je indikator životne sredine. Znači, ona nama nepogrešivo govori o stanju životne sredine kod nas. Ona je solidno nepovoljna. Ali da ima mesta za mnogo bolje, ima. I zato smo tu. Manifestacija Dani gljiva 2017 počinje večera stručnim razgovorima i smeštanjem u kamp. U subotu je na programu takmičenje u spremanju gulaša i edukacija o branju, klasiranju i spremanju gljiva, kao i izbor najboljeg gulaša. U nedelju sve posetioce očekuje predavanje o održivom razvoju i zdravoj hrani, kao i redovna skupština Mikološkog društva Kraljevka i Eko Ibra. Kao što je već i najavljivano, rok za konačnu zamenu starih vozačkih dozvola istekao u subotu 10. juna. Ipak vozači koji još uvek nisu zamenili vozačku dozvolu novom mogu to da urade i dalje bez posljedica. Vozači koji još nisu zamenili staru vozačku dozvolu novom, to i dalje mogu da urade bez posljedica. Međutim, umeđu vremenu ne smiju da voze. Ukoliko ih policija uhvati za volanom sa papirnom dozvolom, slijedi im kazna do 30.000 dinara. Ako je stara dozvola istekla pre manje od pola godine, vozač rizikuje kaznu od 6 do 20.000 dinara i dva kaznena poena. U slučaju da je papirnoj dozvoli odzvonilo pre više od 6 meseci, predviđena kazna je od 15.000 dinara uz 5 kaznenih poena i na sve to još 3 meseca zabrane upravljanje vozilom. Ni mnogo nemarniji vozači, odnosno oni kojima je dozvola istekla pre mnogo godina, također ne treba da brinu. Niko im neće uskratiti novu legitimaciju i niti će im tražiti da ponovo polažu vozački ispit. Rok za konačnu zamenu starih dozvola istekao je u subotu 10. juna. Neke procene govore da čak 300.000 vozača to nije uradilo. Oni koji su podneli zahtev, ali još nisu dobili novu vozačku dozvolu, sa potvrdom mogu da voze po Srbiji, ali ne smiju da prelaze granicu. Nova vozačka dozvola može da se nabavi odlaskom u policijsku stanicu ili elektronskim putem. Zahtev mogu da podnesu preko e-uprave građani koji imaju čipovanu ličnu kartu. Ko se već prijavio elektronski, stigao mu je kod sa kojim također može da vozi po zemlji. Zakonom o bezbednosti saobraćaja na putovima propisan je rok do koga važe stare vozačke dozvole za korišćenje u saobraćaju, a to je 8 godina od dana stupanja na snagu Zakona o bezbednosti saobraćaja, odnosno 10. juna 2017. godine. Rok važnosti starih vozačkih dozvola već je produžen od 2014. godine za 3 godine, a vozačke dozvole na novom obrascu počele su da se izdaju od 1. januara 2011. godine, rekli su u Ministarstvu unutrašnjih poslova Srbije. Svi vrednostni kuponi kojima je planirana dotacija odmora u Srbiji već su planuli, izdvojeno je dodatnih 100 miliona, pa će tako povoljnije letovati 80.000 ljudi. Vaučeri kojim država dotira odmoru u Srbiji već su planuli. Od planiranih 60.000 podeljeno je 52.000 vrednostnih kupona. Zato je odlučeno da se sa 100 miliona dinara obezbedi dodatnih 20.000 vaučera. Tako će ove godine biti razdeljeno gotovo duplo više vaučera nego lane.
Prošle godine bilo je podeljeno 46.000 vaučera, a ovo je ukupno njih 80. Da država nije rešila da iz kase obezbedi dodatna sredstva za još 20.000 kupona, akcija bi bila završena ovog meseca. U junu je već rezervisano 8.000 preostalih nepodeljenih vaučera. Ministar turizma u Vladi Republike Srbije, Rasim Ljajić, izjavio da su za 6 meseci podelili ono što su planirali za čitavu godinu, tako da su prezadovoljni. Odvojeno je dodatnih 100 miliona dinara kako se ne bi prekinula akcija u junu. Sada će biti ponuđeno još 20.000 vaučera. Ove podsticaje ne treba shvatati kao poklon, već je to realna investicija za državu. U proseku svako ko koristi vaučer ima 7,4 noćenja, iako je po uredbi minimalno 5 noći. Kako ističe ministar Ljajić, veća je vanpansionska potrošnja, ljudi ostaju duže, sezona je produžena, a oživele su mnoge destinacije, pre svega Banje. Vaučeri će uticati na to da se ulaže u infrastrukturu, tako da postoji višestruka korist, rekao je Ljajić, i to ne samo materijalna, već se povećava i ukupna aktivnost na razvoju turizma. Banje su i dalje najtraženije i najposećenije, nezaobilazne su Prolom Banja, Vrnjačka Banja, Lukovska Banja i Banja Koviljača. Od planina vaučeri se najviše koriste za odmor na Zlatiboru i Kopaoniku. A da bi se dobio vaučer, između ostalog je potrebno i da bude rezervisano minimum 5 noćenja u registrovanom privatnom ili hotelskom smeštaju, pod uslovom da se ugostiteljski objekat prijavio da želi da prima vaučere. Nadležni očekuju da će svih 80.000, koliko će ih biti ove godine, biti iskorišćeno do 15. oktobra, što i krajnji rok. Očekuje se da bude ostvareno više od 500.000 noćenja kada je reč o domaćem turizmu. Više od 60% onih koji su tražili vaučere su penzioneri. Slede zaposleni čija primanja ne prelaze 60.000 dinara, dok je ispod 10% nezaposlenih. Na raspolaganju je više od 600 objekata u Srbiji gde se vaučeri mogu koristiti. U okviru manifestacije Veseli spust 2017, koja će se održati 2. jula na Gradskom trgu u Kraljevu 1. jula sa početkom od 22 časa, nastupit će Lexington Band, potvrdio je za našu televiziju direktor ovogodišnjeg Veselog spusta Aleksandar Erec. Svi ljubitelji ovog popularnog benda uživaće u celovečernjem koncertu, a ujutru će oni najhrabriji avanturisti krenuti put Maglića i učestvovati na 28. po redu Veselom spustu. Sedmični statistički pregled stanja bezbednosti saobraćaja i zaštite od požara na području grada Kraljeva za period od 5. do 11. juna 2017. godine izgleda ovako. Bezbednost saobraćaja, broj saobraćajnih nezgoda 12, od toga sa povređenim licima 7, sa materijalnom štetom 5. Posledicom, teže povređena lica 2, lakše povređena lica 8, materijalna šteta u dinarima 700.000. Broj evidentiranih prekršaja iz bezbednosti saobraćaja 262. Zaštita od požara, nije bilo evidentiranih požara. Gradska uprava grada Kraljeva poziva predsjednike i članove biračkih odbora u stalnom i proširenom sastavu sa izbora za predsjednika Republike Srbije, koji su održani 2. aprila, da najkasnije do 15. juna 2017. godine dostave potrebnu dokumentaciju kako bi im bila izvršena isplata naknade za članove biračkih odbora. Prijem dokumentacije Odeljenju za zajedničke poslove Gradske uprave grada Kraljeva, Kancelarija 301A, svakog radnog dana od 7 do 15 časova. Sve potrebne informacije mogu se dobiti i na broj telefona 306 066. Javno komunalno preduzeće Čistoća Kraljevo podsjeća građane da je u toku akcija reprograma duga za korisnike čiji je dug stariji od 2 godine i da sve informacije mogu dobiti na telefon 036 362 202 ili lično u prostorijama javno komunalnog preduzeća Čistoća Kraljevo. U protivnom, bit ćemo prinuđeni da naplatu svojih dugovanja ostvarimo pred izvršiteljima i sudom i zato apelujemo na sve korisnike koji do sada nisu izmirili svoje dugovanja da to učine u što kraćem roku kako bi izbjegli dodatne troškove.
Odeljenje za inspekcijske poslove Odseka za zaštitu životne sredine Gradske uprave Grada Kraljeva obaveštava građane da će na teritoriji Grada Kraljeva u junu tekuće godine početi prva faza suzbijanja ambrozije, koja predstavlja opasan alergen za ljude. Uništavanje ambrozije vršit će se hemijskim i mehaničkim tretmanom isključivo na javnim površinama, a ne na privatnim parcelama. Vlasnici privatnih parcela na kojima je uočena ambrozija dužni su da preduzmu propisane mere za njeno suzbijanje. Prisustvo ambrozije na javnim površinama možete prijaviti Odseku za zaštitu životne sredine na telefon 315 000. Tretiranje ambrozije finansira se iz programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za 2017. godinu. Karate klub Rejkon drugi je na rang listi u generalnom plasmanu završenog finala Fudokan Lige Srbije 2017 proteklog vikenda u Kragujevcu od 23 kluba iz Srbije koji su uključeni u sistem Lige za 2017. Kraljevački Rejkon osvojio je ukupno 49 medalja, od čega 28 zlatnih, 10 srebrnih i 11 bronzanih medalja. Ovim plasmanom Karate klub Rejkon potvrdio je da je u samom vrhu karate u Srbiji. Šampioni Fudokan Lige Srbije 2017 postali su Amara Šimi, Politarci, Sara Šimi, Mlađi pioniri, Strahinja Božović, Kadeti i Nevena Novaković, Kadeti. 24. juna za sve članove upravo i prijatelje kluba Rejkon organizuje tradicionalni godišnji izlet u akvaparku u Jagodini, kada će uručiti nove pojaseve i diplome i proglasiti najuspešnije u prvoj polusezoni ove godine. 15. i 16. jula u Japanskom vrtu Vrnjačke banje Rejkonci će uzeti učešće na Fudokan festivalu 2017. Od 24. jula do 2. avgusta karatisti Rejkona odlaze na letnji Fudokan kamp u Bugarsku, dok će od 12. do 15. avgusta kandidati za reprezentaciju učestvovati na pripremama Fudokan reprezentacije na Goču. Karate klub Rejkon bogati je za dva nova majstora karatea koji su nedavno položili za crne pojaseve, a to su Valentina Đorđević i Strahinja Božović. Zlatne medalje osvojili su Amara Šimi 2010. godište kate Kihon Kumite borbe plus 30 kg. Sara Šimi 2008. godište kate Kihon Ipon Kumite Kihon Kumite. Strahinja Božović 2003. godište kate Kogo Kumite i borbe plus 55 kg. Valentina Đorđević 2004. godište borbe plus 47 kg. Luka Marković 2003. godište kate. Sara Marković 2005. godište kate. Nevena Novaković 2002. godište kate borbe plus 55 kg. Jovana Petković 2005. godište borbe plus 47 kg. Anđela Stanisavljević 2009. godište borbe plus 25 kg. Jovana Todorović 2002. godište borbe 50 kg. Vuk Tomović 2009. godište kate borbe 30 kg. Mihajlo Velimirović 2001. godište kate borbe 60 kg. Vukašin Vučinić 2007. godište borbe 40 kg. Trifun Jakovljević 2007. godište borbe 50 kg. Kate ekipno Mlađi pioniri Amara Šimi, Vuk Tomović i Pavle Vučinić. Kate ekipno juniori Strahinja Božović, Luka Marković i Mihajlo Velimirović. Kate ekipno i Kogo ekipno kadetkinje Jovana Todorović, Nevena Novaković i Valentina Đorđević. Embu tim kadeti Nevena Novaković i Strahinja Božović. Srebrne medalje osvojili su Amara Šimi 2010. godište Kihon Ipon Kumite. Sara Šimi 2008. borbe 35 kg. Valentina Đorđević 2004. Kihon Kumite i kate. Trifun Jakovljević 2007. kate. Luka Marković 2003. godište Kogo Kumite, Nevena Novaković 2002. Fukugo, Tijana Radičević 2007. godište kate, Anđela Stanisavljević 2009. godište Kihon Ipon Kumite, Embu tim kadeti Luka Marković i Valentina Đorđević, Kogo Kumite ekipno kadeti Mihajlo Velimirović, Strahinja Božović i Luka Marković. Bronzane medalje osvojili su Marija Bisenić 2006. godište kate, Valentina Đorđević 2004. Điju Ipon Kumite, Trifun Jakovljević 2007. Điju Ipon Kumite, Nevena Novaković 2002. godište Kogo Kumite, Jovana Petković 2005. kate, Anđela Stanisavljević 2009. kate, Jovana Todorović 2002. kate, Vuk Tomović 2009. godište Kihon Kumite, Pavle Vučinić 2010. godište kate, Vukašin Vučinić 2007. Kihon Kumite i Điju Ipon Kumite.
Karate klub Rejkon pod sloganom Branim sebe, ne napadam tebe upisuje nove članove u karate vrtić Kolibri za deco uzrasta od 3 do 6 godina ponedeljkom i petkom od 18.30 do 19.30, a po odluci upravnog odbora karate vrtić je besplatan za svu decu grada Kraljeva, gore navedenog uzrasta. Karate za tate i mame u karate vrtiću Kolibri i početničkoj grupi sa svojom decom mogu vežbati i njihovi roditelji. Klub upisuje nove članove i u početničku grupu uzrasta od 7 do 107 godina ponedeljkom, sredom i petkom od 18.30 do 19.30. Treninzi se održavaju u specijalizovanoj sali za karate u ulici Cara Lazara 62 u tržnom centru preko puta medicine rada. Upisi i prvi mesec treniranja u početničkoj grupi su besplatni. Također svi oni koji žele mogu se uključiti u rad treće i četvrte grupe ponedeljkom, sredom i petkom i to žuti, oranži i crveni pojasevi od 19.30 do 20.30 i zeleni, plavi i ljubičasti brown pojasevi i majstori od 20.30 do 21:30. Sve informacije mogu se dobiti na telefon 036 335 360 i 061 617 0557 ili na sajtu www.rejkonkarate.com i na Facebook stranici kluba. Treninge vodi profesor Zoran Jakovljević, crni pojas peti dan, bivši reprezentativac Srbije i Crne Gore i međunarodni karate sudija B kategorije. Pozdrav iz Operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Na kraju smo još jedne radne nedelje, a sledi nam i vikend koji na neki način nagoveštava početak letnje turističke sezone i period u kome se mnogo više putuje. Očekuje se veći broj vozila i pojačan intenzitet saobraćaja na autoputevima i putevima koji vode ka Crnoj Gori, Makedoniji i Bugarskoj. Saobraćaj se u danima vikenda pojačava i na graničnim prelazima, što vrlo često donosi i duže vreme zadržavanja od običajnog, a trenutno se prema posljednjim informacijama Uprave granične policije zadržavanja kreću od 15 do 20 minuta. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije savjetuju oprezniju vožnju na deonicama na kojima se izvode radovi. Od danas počinje obustava saobraćaja na petljama Sirig i Zmajevo, kada se vozila za vreme trajanja radova usmeravaju na petlje Vrbas, Srbobran 2 i petlju Novi Sad. Podsećamo i na već aktualne obustave na petljama Žednik i Čantavir na autoputu E75, a saobraćaj je preusmeren na petlju Bačka Topola i magistralne puteve, kao i na petljama Feketić i Srbobran, gde se vozila usmeravaju na alternativne petlje Subotica, Srbobran 2 i Bačka Topola. Zbog radova na redovnom održavanju mostova preko Crnih bara na autoputu Beograd-Niš, koji se nalaze između Jagodine i Ćuprije, biće promenjen način odvijanja saobraćaja. Radovi će se izvoditi u fazama, a u prvoj fazi predviđeni su radovi u smeru ka Beogradu, zbog kojih će saobraćaj biti obustavljen u ovom smeru i preusmeren na suprotnu stranu autoputa. Radovi koji mogu u toku dana usporavati saobraćaj izvode se na obilaznici oko Beograda u zoni mosta preko reke Save, kao i na izgradnji dela Ostružničkog mosta, gde je saobraćaj sužen na dve trake sa po jednom trakom u oba smera. Također na obilaznici u vremenu od 7 do 17 časova, zbog radova na ispiranju i čišćenju kišne kanalizacije od Straževice do Novih Banovaca, za saobraćaj će biti zatvorena zaustavna saobraćajna traka, a radovi će se izvoditi u pokretu. Svim vozačima savjetujemo da ukoliko koriste klimu u vozilu, ne zaborave da isključe ulazak ili dotok spoljnog toplog vazduha. Podesite temperaturu u kabini na oko 5 stepeni nižu od spoljne i hladan vazduh iz klime ne usmeravajte na vetrobransko staklo, jer ćete na taj način imati osjećaj da klima u kolima slabo ili uopšte ne hladi. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacija o dokumentima koje su vam potrebne za put, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Automoto Savez Srbije svim vozačima želi srećan put.
Vreme sutra sunčano i toplo, uz povremeni razvoj oblačnosti u popodnevnim i večernjim satima. Maksimalna dnevna temperatura u Kraljevu biće do 29 stepeni. Pogledajmo detaljnije šta kažu meteorolozi. U Srbiji će sutra biti nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, a moguće su i obilnije padavine najpre na jugu i zapadu zemlje. Vetar slab i umeren severno-zapadni, jutarnja temperatura od 10 do 19, a najviša dnevna od 26 do 31 stepen. I u Kraljevu će biti promenljivo oblačno i toplo sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, vetar slab do umeren severo-zapadni, jutarnja temperatura oko 19, najviša dnevna 29 stepeni. Još jednom na kraju ovog izdanja informativne emisije da se podsjetimo svih vesti koje su obeležile današnji dan. Grad Kraljevo za projekat pod nazivom Trg u fokusu, koji je raspisalo Ministarstvo kulture i informisanja Gradovi u fokusu 2017, dobilo 7 miliona i 600.000 dinara. Ana Brnabić, novi je mandatar vlade Republike Srbije. Ona je prva žena u istoriji naše vlade koja je na ovoj funkciji. Manifestacija Dani gljiva 2017 održat će se u Bogutovcu ovog vikenda. U subotu 10. juna istekao je rok za zamenu starih vozačkih dozvola. Ipak vozači koji još uvek nisu zamenili staru dozvolu mogu to da urade i dalje bez posledica. Vrednosni kuponi kojima je planirana dotacija odmora u Srbiji već su planirani izdvojeno dodatnih 100 miliona. Vreme sutra sunčano i toplo uz povremeni razvoj oblačnosti u popodnevnim satima maksimalna dnevna temperatura do 29 stepeni. Završeno je još jedno izdanje informativne emisije na televiziji Mix. Sutra vas u dobro poznatim terminima očekuju najnovije vesti. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala na pažnji i doviđenja.